Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da će u narednih 30 dana biti predložen sporazum o mirnom razgraničenju. Pristupit ćemo izradi informacija o kršenju Dejtonskog sporazuma, predočit ćemo je Narodnoj skupštini narednih 30 dana i predočiti naš predlog sporazuma o razdruživanju u Bosni i Hercegovini, jer jedine strane koje su činile BiH su Republika Srpska, Federacija BiH, tri konstitutivna naroda, Bošnjaci, Srbi i Hrvati, rekao Dodik. BiH nije imala ni jedan element da bude spojena nakon građanskog rata, ali neki su odlučili da to urade. Ono što su dobro uradili jeste da su povukli graničnu entitetsku liniju i da sada se ne može svađati oko te granične međe. Ona je poznata svima i na njoj će se u budućnosti odvijati svi politički procesi. Želimo na miran način o tome da razgovaramo sa našim partnerima u Federaciji BiH, da im predočimo razlog zbog čega mislimo da treba da se raziđemo. Verovatno imaju nameru da kroz ovu rezoluciju stvore platformu za dalje skrnavljenje i omalovažavanje Republike Srpske. Oni će svašta tvrditi, istakao Dodik. Također, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je rezolucija o Srebrenici pokušaj Nemačke da opere svoju strašnu istoriju o nekoliko genocida u Evropi, uključujući i onaj nad Srbima, te istakao da se na osnovu današnjeg glasanja u Generalnoj skupštini može ocijeniti da je ovaj dokument propao, barem prema zapadnim demokratskim principima. Nas uče upravo ti sa zapada da je demokratska većina nadpolovična od ukupnog broja. Gde vam je nadpolovična većina od ukupnog broja? Je li imate to? Nemate. Što lažete? Upitao je Dodik i dodao da je glasanje lažno, kao i priča o genocidu u Srebrenici. Dodik je naglasio da se u Generalnoj skupštini UN-a pokazalo da je naspram 84 zemlje koje su bile za rezoluciju, a blizu 110 onih koje su protiv, uzdržane ili nisu glasale. Ocenivši da će Amerika reći da je ovo dovoljno da rezolucija prođe, Dodik je upitao po kom principu. Bez obzira šta će sad reći, a reći će što govore uvek, kao što su rekli na severu Kosova, kada izađe 3% stanovništva da su dobri izbori, to kaže Zapad. A običan demokratski broj kaže da im je propala rezolucija i da ovo nije podržala organizacija koja se zove UN, naglasio je predsjednik Republike Srpske. Također ukazao da je rezolucija o Srebrenici pokušaj Nemačke da opere svoju strašnu istoriju o nekoliko genocida u Evropi, uključujući i nad Srbima, kao u Africi gdje su u Namibiji ubili 98% stanovništva. Hteli da dokažu da nisu zlotvori, već da su neki drugi, konstatovao je Dodik. A kada je reč o glasanju u Generalnoj skupštini UN-a, Dodik je napomenuo da oni koji podržavaju dokument nemaju većinu, bar što se tiče demokratskog sveta. Oni nemaju većinu, ona je apsolutno nedostižna i to je propala stvar. Ne bih se ponosio da sam na njihovom mestu. Izgubiti u Generalnoj skupštini UN-a nešto što se nekoliko mjeseci pripremali da bi diskvalifikovali Srbi u celini, poraz je za njih, poručuje Dodik. Navodeći da je vlada Republike Srpske pokrenula pitanje mirnog razdruživanja, Dodik je ponovio da, nakon ovakvog pokušaja nametanje istorijske i moralne diskvalifikacije, Srpska nema razloga da ostane sa zagovaračima rezolucije u bilo kakvoj zajednici. Najbolje da smo dobre komšije, konstatovao je Dodik. On je rekao da i novo izgrađeno pozorište u istočnom Sarajevu, koje je danas obišao, predstavlja jedan od dokaza suverenosti, sposobnosti, želje i volje Republike Srpske i srpskog naroda da se distancira, i to upravo na mestu je linija razgraničenja između entiteta. Također, Dodik je izrazio zadovoljstvo što je prvi posjetilac ovog objekta, koji će večeras biti zvanično otvoren, te je čestitao svima koji će raditi u nastupu u pozorištu, kao i građanima koji će dobiti novu scenu. Zadovoljstvo mi je što smo u teškim okolnostima pandemije i drugim mogli da izdvojimo novac za kulturu, jer je kultura nešto što je identitet jednog naroda. Iako nema ovakvih ustanova, ne možemo da pokažemo svoju snagu, konstatovao je Dodik.
Republička ustanova kulture, Narodno pozorište Istočno Sarajevo, bit će zvanično otvorena večeras u 20 časova u organizaciji grada Istočno Sarajevo i opštine Istočno Novo Sarajevo te uz podršku vlade Republike Srpske.